Košarkaši Monaka odbranili su titulu šampiona Francuske pošto su u gostima pobedili ekipu Pariza rezultatom 115-76 u četvrtom meču finala play-offa nacionalnog prvenstva. Košarkaši Monaka su do druge titule šampiona Francuske u istoriji kluba stigli rezultatom 3-1 u pobedama. Najefikasniji u ekipi Monaka, koju trenira srpski košarkaški stručnjak Saša Obradović, bio je Mike James sa 27 poena. Ekipa Pariza je ove sezone osvojila Evrokup i igraće naredne sezone u Evroligi. Srpski trener Aleksandar Đorđević saopštio je da nije više selektor košarkaša Kine. Bivši selektor Srbije i osvajač 3 srebrne medalje sa Orlovima kao šef struke na klupu Kine seo u jesen 2022. godine, ali nije uspeo da ostvari značajan rezultat na svetskom prvenstvu prošle godine, pa Kina nema čak ni šanse da se kroz kvalifikacije plasira na predstojeće olimpijske igre u Parizu. Što se klubske karijere tiče, Đorđević je bio trener Olimpije iz Milana, Benetona, Panathinaikosa, Bajerna, Virtusa i Fenerbahčea. Brojni srpski mediji su prethodnih dana pisali da je Đorđević glavni kandidat za trenera Dubaja, kluba iz Ujedinjenih Arapskih Emirata, koji će se od jeseni takmičiti u regionalnoj ABA ligi. Srpski košarkaš Miloš Teodosić potpisao je novi ugovor sa Crvenom zvezdom, objavljeno je na klubskom sajtu. Osvajač triple krune sa Crvenom zvezdom i jedan od najboljih košarkaša koje ova zemlja imala, Miloš Teodosić, produžio ugovor sa voljenim klubom i nosit će crveno-beli dres i u sezoni 2024-25 naveo je klub. Teodosić u Evroligi je odigrao 27 od 34 utakmice i beleži u proseku 21 minut, a postizao je 9,4 poena, imao 5,9 asistencija i 2 skoka. Portugalski fudbalski stručnjak Paulo Fonseca, novi je trener Milana, saopštio italijanski klub. Fonseca je sa Milanom potpisao ugovor do juna 2027. godine. Portugalski trener je na klupi Resonera zamenio Stefana Piolija, koji je dobio otkaz na kraju sezone. Fonseca je prethodne 2 godine trenirao Nicu. Milan je prošlu sezonu završio na drugom mestu na tabeli Serije A sa 19 bodova manje od prvoplasiranog Intera. Kako je otkrio selektor španske olimpijske reprezentacije David Ferrer, Rafael Nadal neće igrati na Wimbledonu. Naime, on će propustiti najpoznatiji Grand Slam kako bi se spremio za olimpijske igre u Parizu. S obzirom da je već najavio da mu je ovo poslednja sezona u karijeri, to znači da mu je poslednji meč na Wimbledonu bilo četvrtfinale 2022. godine. Španski veteran igra poslednju sezonu u karijeri, a ima 38 godina. On već ima 2 olimpijska zlata, jedno u pojedinačnoj konkurenciji u Pekingu 2008. i jedno u dublu iz Rija pre 8 godina. Olimpijsko zlato je najteža titula koju teniser može da osvoji. Imaš samo 1 ili 2 prilike za to, rekao je svojevremeno Nadal. Olimpijske igre počinju 26. jula.